veče, drago Sarajevo. Hoćemo državu za čovjeka. Hoćemo državu u kojoj će mali čovjek biti jedna, očekivati jednakost, očekivati jednak tretman. Nije čovjek, niti su ljudi zbog države, nego je država zbog ljudi i država je zbog čovjeka. Država je tu da ti obezbijedi sigurnost. Država je tu da ti obezbijedi jednak start. Država je tu da ti obezbijedi jednak tretman djeci. Ko hoće da se nastavi ovako, nek probere bilo koga od njih pet. Ali onaj ko neće, ja je molim, da probamo ovoj zemlji dati šansu za novi početak. Da ovoj zemlji probamo dati šansu da bude država za čovjeka, za svakog čovjeka koji je voli.